Od 1. novembra 106 blagajni Elektroprivrede Srbije prestaje sa radom, a građani će do 1. februara sledeće godine moći da plaćaju račune samo na blagajnima u Beogradu, Nišu, Kragujevcu i Kraljevu. Iz EPS-a navode da se šalteri ukidaju zbog unapređenja poslovanja, digitalizacije i smanjenja troškova, a da će građani račune osim elektronski moći da plaćaju na šalterima pošte, banaka i drugih platnih institucija. Šalteri će i dalje građanima biti dostupni za reklamacije. Blagajne prestaju sa radom kako bi se ukinuo rad sa novcem. 80% građana račune za električnu energiju plaća preko portala Uvid u račun poslovnih banaka i Pošte Srbije, a svega 13% na blagajnama EPS-a. Od 1. novembra do 30. oktobra 2025. korisnici koji budu plaćali račune preko portala i aplikacije Uvid u račun ostvarit će popust od 30 dinara na narednom računu i na taj način neće imati trošak provizije. Ono što sve građane zanima, a to je gde mogu platiti račune za struju po najnižoj proviziji, a to je Banka Poštanske štedionice, gde je niža provizija i iznosi 30 dinara za sve iznose do 6.000 dinara. Broj korisnika elektronskog servisa Uvid u račun premašio je 600.000, što je dodatno ubrzalo trend smanjenja broja transakcija na blagajnama. Na portalu i aplikaciji građani mogu da preuzmu i plate račun, imaju pregled potrošnje i uplata u posljednje 3 godine, kao i niz drugih korisnih informacija.